Potpredsjednik Skupštine Strahinja Bulajić kaže da ugovore o istraživanju nafte i gasa na Crnogorskom primorju nije vidio pa ne može sa sigurnošću tvrditi bilo šta, ali je siguran da stavove nevladinih organizacija ne treba ignorisati. Smatra da je ovo posao za stručnu javnost, a ne političku, te da je potrebno konsultovati Zavod za geološka istraživanja. Sad imamo i tu situaciju da je prethodna vlada uradila nešto što je potpuno u suprotnosti sa interesom države. I ako je to tako, kažem, onda pravo, po mome mišljenju i tužilaštvo vjerujem da bi tu imalo određenog posla. Lider SNP-a Vladimir Joković podsjeća da je bilo puno štetnih ugovora te da ga ne bi iznenadilo da je i ovaj jedan od tih. Pozivamo državno tužilaštvo. Naravno, ne očekujemo od ovoga postojećeg, ali shodno dogovoru svih partija parlamentarne većine da ćemo vrlo brzo, možda već danas ili tokom ove nedjelje imati u proceduri novi zakon o specijalnom državnom tužilaštvu i vjerujem da će to novo izabrano specijalno državno tužilaštvo svaki do detalja sumnjivi ugovor ispitati i svakoga vinovnika procesuirati. Iz Ministarstva kapitalnih investicija poručuju da ni na koji način ne žele da sakriju greške bivše vlade, ali da se treba uzdržavati od, kako kažu, paušalnih komentara. Međutim, lider Pokreta za promjene, Nebojša Medojević, kaže da se niko ne bavi paušalnim informacijama i da je on 2016. godine kao poslanik u Skupštini imao uvid u ugovore, te da DF ostaje pri stavu da je ovaj ugovor štetan za Crnu Goru. Postoji čitav niz ugovora bivše vlasti za koje postoje osnovane sumnje da su plod korupciji i da treba ih napraviti reviziju. Apsolutno sam zato da se napravi revizija ovoga ugovora oko istraživanja eksploatacije nafte i kao poslanik, sad pošto nisam dio vlade, da sam dio vlade to bi pokrenuo sa nivoa vlade, a sad mogu pokrenuti inicijativu da se na odboru za ekonomiju i budžet organizuje kontrolno saslušanje ministra za kapitalne investicije. Iz URE ponavljaju da su kao ekološka partija protiv istraživanja i eksploatacije nafte i gasa na Crnogorskom podmorju. Zoran Mikić podsjeća da su oni predložili referendum na kojem bi građani odlučili da li će se istraživanje i nastaviti, a da se ovom pitanju mora pristupiti odgovorno i da je neophodno istražiti sve detalje i ne baviti se neprovjerenim informacijama, stav je demokrata. Nismo dobili tačne podatke koliko košta raskidanje ugovora koji se odnose na istraživanje, a koliko raskidanje ugovora koji se odnose na eksploataciju. Imajući u vidu da su oba zaključene, mislim da je Ministarstvo kapitalnih investicija moralo da danas javnosti da da odgovor na to pitanje. Ono što je u ovom trenutku neophodno jeste da u danima pred nama nadležno ministarstvo javnosti, odnosno ajde da kažem, zainteresovano javnosti da na uvid sve neophodne ova informacije na osnovu kojih bismo na jasen, nedvosmislen način mogli utvrditi da li je zaista učinjeno tim poslom nešto što bi se moglo karakterisati kao štetnost u odnosu na ono što je državni interes Crne Gore. Mans poziva poslanike vladajuće većine da raskinu ugovor o istraživanju nafte i gasa jer su 2016. godine kao poslanici opozicije tvrdili da će raskinuti ugovor o istraživanju kada dođu na vlast. Marica Bulatović, Prva televizija.